Povodom obeležavanja 22. godišnjice bitke na Košarama održan je komemorativni skup kod spomenika Cvet mladosti u Karađorđevom parku. Bitka na Košarama vođena je od 9. aprila na graničnom prelazu Rasa Košare na granici tadašnje Savezne Republike Jugoslavije i Albanije, kada su teroristi takozvane oslobodilačke vojske Kosova napali pripadnike vojske Jugoslavije sa ciljem kopnene invazije na Kosovo i Metohiju. Bitka na Košarama je bila jedna od najvećih bitaka vođeni 99. godine na prostoru Kosova i Metohije. Počela je 9. aprila 99. godine, završila se 10. juna 1999. godine. Praktično, Kumanovski sporazum je potpisan 10. juna 99. godine i time je prestalo NATO bombardovanje na Kosovu, odnosno na Saveznu Republiku Jugoslavije. Međutim, ipak jedinice nisu mogle da se izvuku odmah i one su se izvlačile postepeno, tako da te jedinice koje su bili u reonu Košare izvukli su se praktično do 14. juna. Ovde je karakteristično još da imamo jednog našeg sugrađanina koji je poginuo na Košarama, ali on je poginuo 4. avgusta 1998. godine u zasedi u reonu Košare. To je Dalibor Dimov. Vence i cveće na spomenik Cvet mladosti položili su predstavnici Gradskog odbora Subnora, Gradske uprave, Organizacije rezervnih vojnih starešina, političkih partija.